dobrodošli u javnu ustanovu Pula Film Festival. Željeli bismo vas ukratko upoznati s organizacijom rada kina i filmskog festivala, zbog čega Pula nosi predznak filmskog grada, ali i s ostalim aktivnostima kojima se ova ustanova bavi. Krenimo redom. Znate li da se nalazite u zgradi u kojoj su se početkom 20. stoljeća održavali boksački susreti? A da je prva filmska projekcija u Puli prikazana davne 1896. godine u današnjem Istarskom narodnom kazalištu. Evo nas, više od 100 godina kasnije, u suvremenom kinu koji nosi ime po talijanskoj glumici rođenoj u Puli, Alidi Vali. Kino Vali godišnje bilježi više od 70.000 gledatelja. Uz filmske naslove u kinu se održavaju izložbe, predavanja i rođendani. Uz filmski, stalni posebni programi koji čine značajnu okosnicu jesu edukativni programi za djecu i mladež, Fuš, film u školi, izravni prijenosi opere iz Njujorškog Metropolitana te matineje za umirovljenike. Pulski filmski festival održava se od 1954. godine, no prva projekcija u areni održana je čak 1938. godine. Za vrijeme trajanja festivala posjećenost u 10 dana dostiže kao gledanost u kinu čitave godine, više od 70.000. Manifestaciju čine i popratni programi izvan arene. Posebice su prepoznati programi za mlade i djecu, poput Pustolovnog laboratorija profesora Baltazara, dječji filmski program Pulica, program za mlade Dizalica i Red, radionica izrade filmova, kao i profilirani programi namijenjeni svim uzrastima. Upravo zbog tih podataka, gradski identitet počiva značajnim dijelom s obilježjem filmskog grada koji je uvelike prepoznatljiv u cijelom svijetu. Ustanova uz cjelogodišnju pripremu i organizaciju programa Kina Vali i Pulskog filmskog festivala pruža logističku i tehničku potporu najzahtjevnijim programima i spektaklima u areni, gradskim i inim programima poput programa Prosinac u gradu i dočeka Nove godine. Javna ustanova Pula Film Festival spaja nas 365 dana u godini.